Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik još jednom se obrušio na opoziciju u Republici Srpskoj, ovaj put cijelu. Savez za promjene je nazvao Savezom za rikverc, a građane pozvao da odbace njihovu politiku. Dodik je danas u Trebinju ponovio staru priču. Republika Srpska je stabilna. Vladajuća većina je stabilna. Jedini remetilački faktor je Savez za promjene koji ugrožava poziciju Republike Srpske u institucijama BiH. Republika Srpska ima loš politički položaj na nivou Bosne i Hercegovine i on je ugrožen djelovanjem Saveza za rikverc, a ne Saveza za promjene, koji je svojim politikama doprinio da se prioritet i afirmacija organa Bosne i Hercegovine bude na nivou koji to ne zasluži. Reagujući na optužbe opozicije kako je vlast u Republici Srpskoj zapravo ugrozila srpske interese usvajajući zakon o policijskim službenicima koji predviđa da mu Republike Srpske ima sastav prema popisu iz 1991. godine, predsjednik Republike Srpske kaže da će Republika Srpska povećati spremnost policije koja će biti sposobna da se suprotstavi svim prijetnjama. Reći ću vam samo da su stranci nam nametnuli da policija Republike Srpske, imajući redovan sastav policije, može da ima samo jednu dugu cijev, to znači pušku na 10 policajaca, sve to je bilo sve doskoro. Ovoj godini svaki policajac ima dugu cijev. Osim toga, Dodik je danas iznio zanimljivu teoriju kojom objašnjava da se Republika Srpska ne zadužuje. Republika Srpska je jedini u regionu, vraćajući svoje stare dugove, učinila to da je preko 120 miliona iz tekućih priliva izvršio servis, što znači da se manje zaduži. Prvi čovjek Republike Srpske još tvrdi da ankete pokazuju da SNSD bilježi rast, dok podrška strankama Saveza za promjene opada. Ponavlja, na izbore može ukoliko se raspišu i za nivo Bosne i Hercegovine. Zakonski su mogući ukoliko Mladen Ivanić i predstavnici Republike Srpske u parlamentu BiH podnesu ostavke, zaključuje Dodik.